U okviru grupacije za zaštitu životne sredine u regionalnoj privrednoj komori Valjevo danas se predstavila firma EcoProduct Solution, koja se bavi biološkim prečišćavanjem otpadnih voda. Uređaji koje distribuiraju na tržište su namenjeni korisnicima različitih kapaciteta, od individualnih domaćinstava do manjih naseljenih mesta do 25.000 stanovnika. Može se koristiti i za ugostiteljske objekte, za manje mlekare, mesare. Njegov značaj je u tome što štiti postojeće površinske i podzemne vode koje se koriste za piće i navodnjavanje, prečišćava otpadnu vodu koja nastaje u različitim objektima. Uređaj je veoma efikasan, znači prečišćava vodu sa stepenom prečišćenosti od 99%, tako da se voda posle toga bez problema može ispustiti u prirodne recipijente, u reke, u jezera, u potoke, čak se može koristiti i za neku osnovnu irigaciju, znači zalivanje travnatih površina, ukrasnog bilja i tako dalje. Sam metod prečišćavanja je poznat decenijama, ali je osavremenjen primenom računarske tehnike. Čitav proces je potpuno automatizovan. U Srbiji su sredstva za prečišćavanje otpadnih voda sve više zastupljena, ali ipak u nedovoljnoj meri. Zakonski propisi i saradnja sa međunarodnom zajednicom će svakako naterati mnoge da primenjuju uređaje za prečišćavanje otpadnih voda. Uvijek je isplativije imati takve aparate nego plaćati kazne, kaže direktor firme EcoProduct Solution. Zato, ukoliko se otpadne vode ne mogu biološki prečistiti, onda se uspostavlja saradnja sa firmom koja koristi hemijske metode prečišćavanja, tako da za svakog može da se pronađe neko rešenje, naglašava Marković.